Integritet tužilaca je osnov nezavisnosti tužilaštva koja je za vladavinu prava podjednako važna kao i nezavisnost sudija. Integritet podrazumeva da je tužilac u mogućnosti da samostalno donosi odluke te da je zaštićen od neprimerenih uticaja. Podela vlasti podrazumeva da su zakonodavna, izvršna i sudska vlast u ravnoteži. Jedino nezavisno pravosuđe može da spreči zloupotrebe od strane zakonodavne i izvršne vlasti i da ih drži odgovorne. Zadatak tužioca je da sprovodi istragu i svaki slučaj procesuira prema istom principu, bez obzira koliko je važna, uticajna ili bogata osoba pod istragom. Ukoliko se dodela predmeta vodi jasnim principima, tada se smanjuje mogućnost uticaja na tog predmeta. Davanje usmenih uputstava nadređenog kako postupati u predmetu nije dobra praksa. Svako uputstvo mora biti u pisanoj formi iz koje će se tačno utvrditi ko je dao uputstvo, šta je sadržano u uputstvu i iz kog razloga. Ovako pisano uputstvo se mora nalaziti u spisima predmeta. U slučajevima kada se ustanovi da neki od ovih elemenata ili garancija nisu poštovani, Poverenik za samostalnost tužilaca je institucija kojoj se treba obratiti za pomoć.